Ovu poruku možete slušati odmah nakon buđenja, čak i ako ste u krevetu, iz razloga da vas ne uznemiravaju jutarnje misli strepnje ili straha, ako ih imate, koji imaju običaj da dođu odmah nakon buđenja, i ovo je način kako da svoje misli odmah uvedete u red, a svoj duh da okrenete ka Bogu Tvorcu. Oče nebeski, danas te molim, Gospode, da spustiš na mene Tvoju blagodatnu silu. Oče, budi uz mene tokom ovog dana. Polažem sav svoj život kod Tvojih nogu. Donosim Ti sve ono o čemu sanjam, sve za čim žudim. Neka sve u mom životu bude na Tvoj način. Neka se moji planovi i želje ostvare ili ne ostvare na Tvoj način i po Tvom svetom promislu. Bože sveti, budi mi vođa. Zahvaljujem Ti se na Tvojoj stalno prisutnoj zaštiti, Gospode, i molim Te da Ti danas upravljaš mojim stopama. Neka me štiti veličanstvena žrtva Sina Tvoga, kako mene, tako i moje najbliže. Neka me štiti Sveti Duh i neka govori kroz mene tokom dana. Pomozi mi da donosim ispravne odluke. Zaštiti me od neprijateljskih napada, Gospode. Molim Te, zaštiti me milošću svojom. Tvoja reč uči nas u poslanici Jevrejima glava 4. Stoga pristupajmo smelo prestolu blagodati, da primimo milost i nađimo blagodat za blagovremenu pomoć. Gospode, za mnogi od nas sada, danas je trenutak za Tvoju blagovremenu pomoć. Potrebna nam je Tvoja blagodatna sila nad našim životima. Hvala Ti, Gospode, jer Tvoja ljubav prema nama nikada ne prestaje. Hvala Ti, jer je Tvoja milost neiscrpna i obnavlja se svakog dana. Tvoja milost koju mi danas daješ je više nego dovoljna da se susretnem sa svim današnjim dešavanjima. A Tvoja sutrašnja milost bit će i više nego dovoljna da se susretnem sa dešavanjima sutrašnjeg dana. Hvala Ti, Gospode, na Tvojoj beskonačnoj ljubavi prema svima nama, koja nikada ne prestaje. Čak i kada odstupimo od Tebe u neposlušnost i odvojimo se od Tebe, Ti nas i dalje voliš. Voliš nas nepromenjenom ljubavlju. Tvoje ruke
i dalje ostaju raširene u ljubavi prema nama, pozivajući nas i uveravajući nas da se pokajemo i vratimo u Tvoje naručje. Verujem, Gospode, da Tvoja dobrota i milost nikada neće odstupiti od nas radi žrtve Tvoga Sina. U psalmu 145 si nam poručio: dobar je Gospod prema svima i žalostiv na sva dela svoja. Ti si, Gospode, okean milosti, nepregledni okean ljubavi koji nas okružuje, nepregledni okean mira. Okreni nas sve dublje i više ka sebi, tako da se u svim svojim delima oslanjamo na Tvoju milost i snagu koju nam svakodnevno nudiš i daješ. Hvala Ti da nas uvek pomažeš, pogotovo kad smo u najvećim slabostima. Hvala Ti da si uvek uz nas, čak i u našim velikim ili malim sagrešenjima, lutanjima i očajanjima. Hvala Ti što se nikada ne odvajaš od nas. Ti si fontana dobrote i nežnosti, davalac milosti i blagoslova. Oslobodi nas straha od nesigurne budućnosti. Mi ispovedamo i priznajemo da si Ti jedini istiniti Bog, vladar svih nebesa, vladar čitavog kosmosa. Mi padamo pred Tvoje svete noge, Prinče mira. Ti si car nad carevima. Ti si gospodar nad svim gospodarima. Bog iznad svih bogova. A ujedno si ispunjen samilošću, ljubavlju i brigom za celu svoju tvorevinu. Ti si plamen koji ne sagoreva, a ujedno okean savršene ljubavi. Dok smo još bili grešnici, Ti si stradao za nas, Gospode Hriste. Kajem se za sve svoje grehove. Kajem se za sve one grehove koje sam počinila kako u svom umu, tako i svojim delima. Smiluj se na mene, Gospode. Pomiluj me po velikoj milosti svojoj. Oče nebeski, hvala Ti na žrtvi Tvoga Sina, žrtvi koja nas je spasila od grehova. Tvoja ljubav prema nama je tako snažna da nisi dozvolio da nas naši grehovi odvoje
od tebe i tvoje ljubavi. Umjesto večne smrti koja nas je čekala, ti si nam ponudio večni život sa tobom. U Bibliji si nam poručio, jer Bog tako zavole svet, da je Sina svojega jedinorodnoga dao, da svaki koji veruje u njega ne pogine, nego da ima život večni. Tvoja ljubav je tako svuda prisutna i velika, da me neprekidno čuvaš od neprijatelja. Toliko se stvari moglo desiti, ali me tvoja ljubav zaštitila od nevolja i bitaka, kako vidljivih, tako i nevidljivih. Ti si Bog koji je lepši i veličanstveniji od bilo kog opisa kog može dati ljudska reč. Ti znaš naše potrebe. Ti znaš oblasti našeg bića koje su slabe. I ti si Bog koji nas svime snabdeva. Hvala ti na tvojoj milosti, Gospode Hriste. Milosti koja te je navela da napustiš svoje nebesko veličanstvo i slavu i rodiš se u ovom životu kao čovek, da stradaš i umreš za nas na krstu. Tako da tvojim vaskrsenjem mi možemo biti slobodni od svoje mizernosti, očajanja i večne smrti. I sada tvojom vaskrslom silom za nas je moguće da sve promenimo u životima. Neka nas tvoja milost provede kroz najvažnije promene u našim ličnostima i u našim životima. Hvala ti, Gospode, da čuješ i odgovaraš na naše molitve. Oče nebeski, molim ti se za tvoju blagodatnu silu u životima svih nas koji slušamo ove reči. Podaj nam tvoju zaštitu i silu, blagodaću tvojom, duhom tvojim svetim, a radi Sina tvoga, Isusa Hrista. Amin.